nova pogonska stanica. Kostolački rock festival. 3D bioskop. Tropske vrućine. Sutra na montažnom placu površinskog kopa Drmno u 13 časova pustit će se u rad nova pogonska stanica. Montaža ove pogonske stanice počela je u februaru i trajala je oko 6 meseci. Vrednost ovog projekta je 430 miliona dinara. Nova pogonska stanica bit će na trećem BTO sistemu kao etažni transporter. Ovo je osma pogonska stanica po redu koja je sastavljena na montažnom placu površinskog kopa Drmno. Izvođač radova na montaži je bila firma Goša Fom. Programu i pripremama Kostolačkog rock festivala koji će se održati na stadionu Bora Beka za našu televiziju govori Marko Jelčić, vd. Direktor Centra za kulturu Kostolac. Pa Kostolačko leto se odvija svojim tokom, stiže nam i događaj koji smo najavljivali kao centralni događaj ove godine, a to je Kostolački rock festival ili popularno kako smo ga nazvali Korok Fest. Sutra kreće zagrevanje pred festival na našem sportsko-rekreativnom centru Topoljar. Nastupat će bubnjari naših kostolačkih bendova u događaju koji smo nazvali Drum Clinic, koji će biti praktično zagrevanje za sam početak festivala koji kreće preko sutra u petak 26. jula od 9 časova na stadionu Bore Beke u Kostolcu. Prvog dana festivala nastupat će 5 naših kostolačkih bendova, to su Magnus, Gedža, Manufaktura, Starlight, Carbon Cartel i Park. Zatim drugog dana nastavljamo sa kostolačkim bendovima, opet do 9 sati na stadionu. Hard Need, Static, Stop i Triple Trouble će nastupati. I trećeg dana, ono što je prava poslastica, ja sam siguran, a to je električni orgazam koji će od 10 časova održati koncert na našem stadionu. Ono što bih želeo da naglasim jeste da je ulaz slobodan sva 3 dana. Bit će tamo, obezbedili smo i osveženje i bit će nešto, moći će građani da prezalogaje, tako da imaju potpun jedan užitak od 4-5 časova prelepe svirke koja će se odigrati ova 3 dana na kostolačkom fudbalskom stadionu. U Centru za kulturu Požarevac 26. jula po prvi put održat će se 3D bioskop. Sklopljena je saradnja između Centra za kulturu Požarevac i beogradske firme Art Vista, koja nudi usluge mobilnog bioskopa sa namerom da se oživi bioskop u gradu. U planu je da se od predstojeće jeseni 3 od 4 puta u mesecu prikazuju 3D filmski hitovi. U petak 26. jula u velikoj sali sa početkom od 17 časova bit će prikazan film Čuvari tajnog kraljevstva, u 19 časova Svetski rad Z i od 21 čas i 15 minuta Čovek od čelika Supermana. Cena ulaznice po projekciji je 250 dinara. U četvrtak 25. jula na Požarevačkom bazenu počinje noćno kupanje. U večernjim satima bazen će raditi od 21 do 24 časa, a cena ulaznice iznosi 200 dinara. Sve dok to vremenski uslovi zadovoljavaju, kao i temperatura vode, noćno kupanje bit će organizovano. Tokom noćnog kupanja radit će 2 bifea pored bazena, a alkoholna pića se neće prodavati.
Do kraja dana sunčano i toplo. Za 25. jul meteorolozi prognoziraju tropske vrućine. Jutarnja temperatura oko 16, a najviša dnevna 36 stepeni. Očekuje se nepovoljan uticaj biometeoroloških prilika na sve hronične bolesnike i meteoropate. Mogu se javiti malaksalo, smanjenje koncentracije i glavobolja. Toplotni uslovi zahtevaju opreznost i kod zdravih i kod obolelih osoba. Savetuje se boravak u hladovini i klimatizovanim prostorijama, kao i smanjenje fizičkih napora. Maksimalna pažnja u saobraćaju je neophodna. Nova pogonska stanica. Kostolački rock festival. 3D bioskop. Tropske vrućine.